Ja sam Oliver Aleksić, član Upravnog odbora Udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Uz našu pomoć lakše do subvencija. Budite naš član. Vlada Republike Srbije je izmenila uredbu o fiskalizaciji i još jednom pomerila rok za obavezu korišćenja elektronskih fiskalnih uređaja za prodavce koji robu i usluge nude na pijačnim tezgama. Prvobitno predviđen za kraj 2025. godine, novi rok za uvođenje fiskalnih kasa sada je 31. decembar 2026. godine. Ovo odlaganje, koje se događa više puta od 2022. godine, odnosi se na preduzetnike koji na pijacama prodaju robu široke potrošnje, prerađene prehrambene proizvode ili uvozno voće i povrće. Podsjećanja radi, registrovani poljoprivredni proizvođači koji prodaju sopstvene proizvode nisu obveznici fiskalizacije. Ostaje otvoreno pitanje da li će obaveza fiskalizacije biti zaista uvedena od 2027. godine. Živinarski sektor u Srbiji ima značajan izvozni potencijal, posebno kada je reč o plasmanu pilećeg mesa i konzumnih jaja na tržištu Evropske unije. Ipak, brojni nerešeni problemi i višegodišnje administrativne prepreke onemogućavaju proizvođačima da svoje proizvode plasiraju izvan regiona. Na inicijativu predstavnika živinarskog sektora, predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež organizovao je sastanak posvećen analiziranju ključnih izazova i mogućnosti za ubrzanje izvoznih procedura. Kako je saopštila Privredna komora Srbije, Čadež je razgovarao sa članovima udruženja Zajednica živinara i grupacija za živinarstvo o glavnim problemima koji koči sektor, nemogućnosti izvoza proizvoda u Evropsku uniju zbog neusklađenih procedura. Na sastanku je dogovoreno formiranje radne grupe koju će činiti predstavnici proizvođača Privredne komore Srbije, Uprave za veterinu i Ministarstva poljoprivrede. Zadatak ove grupe biće da u najkraćem roku pripremi konkretne predloge i inicijative za rešavanje administrativnih i tehničkih prepreka. U Ariljskom kraju sve više proizvođača prelazi na plasteničku proizvodnju maline, koje se bere i u kasnu jesen, pa čak i u decembru. Ovaj model omogućava da se nadoknade gubici izazvani mrazevima, gradom i padom rodnosti na starim zasadima, a cena kasne maline u maloprodaji dostiže 2000 do 2500 dinara po kilogramu. Plastenička malina rađa 2 puta godišnje, od maja do kraja avgusta i ponovo od septembra do decembra. Holandska sorta Sky posebno se pokazala pogodnom zbog izdržljivosti i kvaliteta ploda. Ipak ulaganja su visoka, pa proizvođači poput Aleksandra Obradovića poručuju da je potrebna snažnija podrška države kako bi više voćara prešlo na ovaj model, koji postiže prinos od oko 400 kg po aru. Jesenja setva pšenice u Srbiji završena je početkom decembra, a procenjuje se da je zasejano oko 630.000 hektara, što je za oko 25.000 hektara više nego prethodne godine. Na vojvođanskim njivama primećeno je duplo više parcela pod pšenicom nego u posljednjih 20 godina, uprkos tome što cena pšenice na berzi pada, trenutno iznosi 20,60 dinara po kilogramu. Povećanje setvenih površina dogodilo se iako ratari naglašavaju da je gajenje pšenice izuzetno zahtevno, a prinos od 5 tona po hektaru jedva pokriva troškove. Glavni razlog za povećanju setvu leži u tome što ratari pšenicu vide kao sigurniju kulturu koja im omogućava da izbegnu veće gubitke u neizvesnom tržišnim uslovima, kao i zbog boljih jesenjih vremenskih uslova. Atomska banja, mesto gde izvire zdravlje. Iskoristite i do neverovatnih 50% popusta u decembru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim. Vaša Atomska banja. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Fabrika poljoprivrednih mašina Agromehanika. Jaki na svim poljima. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme,
vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Atomska banja, mesto gde izvire zdravlje. Iskoristite i do neverovatnih 50% popusta u decembru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim. Vaša Atomska banja. Fabrika poljoprivrednih mašina Agromehanika. Jaki na svim poljima. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Fabrika poljoprivrednih mašina Agromehanika. Jaki na svim poljima. Atomska banja, mesto gde izvire zdravlje. Iskoristite i do neverovatnih 50% popusta u decembru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim. Vaša Atomska banja. U Domu kulture Pečenjevce održana je 21. tradicionalna krompirijada. Manifestaciju je organizovao Dom kulture u saradnji sa Poljoprivrednom savetodavnom i stručnom službom iz Leskovca uz podršku lokalne samouprave. U programu su učestvovali proizvođači krompira iz ovog kraja koji su izložili svoje proizvode. Krompirijadu je otvorio gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović. Velika mi je čast što danas stojim pred vama na manifestaciji koja više od 2 decenije predstavlja ponos, 21 godinu, a sećam se da sam i prvu krompirijadu upravo ja otvorio i pogledao ovaj divnih 25 naše dece, što znači da imam obavezu još najmanje 4 puta, još 4 godine da otvaram, a posle toga neka uznu ovi mlađi, pametniji i lepši. Manifestacija, kao što je krompirijada, posvećena kulturi, tradiciji, ali i poljoprivredi koja nas spaja. Dan krompira nije samo svečanost, on je dokaz da ono što radimo, čuvamo, stvaramo novu vrednost, da se trud i znanje naših poljoprivrednih proizvođača temelj razvoja naše sredine. Naš krompir, naša njiva, naše porodice koje generacijama rade na ovoj zemlji, to je ono što daje smisao i ovom okupljanju. Grad Leskovac, kao i do sada, ostaje pouzdan partner poljoprivrednicima. Gradonačelnik Cvetanović je najavio da će ovih dana početi i podela subvencija poljoprivrednim proizvođačima na području celog grada, za šta je iz gradske kase obezbeđeno više od 85 miliona dinara. Preko 85 miliona dinara, tako da ćemo vrlo brzo se ponovno sretnemo i ovde u našem domu. Posebno zahvaljujem Domu kulture Pečenjevce, koji iz godine u godinu ulepšava manifestaciju. Hvala i našim najmlađima, vokalnoj sekciji, na divnim pesmama koje su nam pružile radost, ali podsjeti nas da je naša budućnost upravo u dobrim rukama. Želim vam da se družite, da osjetite ukus tradicije, a iznad svega da lepota našeg zajedništva bude dominantan i današnji dan. Neka nova manifestacija bude posvećena da samo udruženi, uz međusobno razumevanje i podršku, možemo da se razvijamo i napredujemo. Svima vama želim puno uspeha. Znači, decembar mesec već krećemo sa proslavom Sveti Nikola, podelu poljoprivrednim proizvođačima, bit će podela i paketića svoj deci do 10 godina u čitavom leskovačnom kraju, tako da Bože zdravlje, najmanje još 2 puta se vidimo do kraja tekuće godine, a onda nastavljamo i naredne. U okviru manifestacije održano je i predavanje namenjeno poljoprivrednim proizvođačima, na kojem su stručnjaci Poljoprivredne savetodavne i stručne službe iz Leskovca govorili o savremenim praksama u proizvodnji krompira. Manifestaciju su dodatno ulepšali specijaliteti od krompira, koje su pripremile vredne domaćice ovog kraja, a kao i svake godine gradonačelnik Goran Cvetanović uručio je prigodne nagrade poljoprivrednicima, učesnicima kviza znanja o gajenju krompira, kao i domaćicama čiji su specijaliteti obeležili ovu manifestaciju. U Soko Banji je održana dvodnevna edukativna obuka posvećena jačanju sistema podrške poljoprivredi sa fokusom na pravni okvir, finansiranje i udruživanje mladih proizvođača.
Među učesnicima našli su se predstavnici brojnih udruženja i organizacija, a jedan od prisutnih bio je i vlasnik agencije Mistro, specijalizovane za izradu projekata za poljoprivredne i tehnološke kompanije, kao i za strateško planiranje. Reč je o celovitom sistemu koji ima za cilj da mladim poljoprivrednicima obezbedi znanja i alate potrebne da izrastu u uspešne preduzetnike u savremenoj poljoprivredi. Evo, nakon ovih 2 dana bilo je lepog druženja, ali se pričalo i o politikama i o uticaju politika na poljoprivredu, dakle politike koje se tiču isključivo poljoprivrede, davanja, udruživanja i ono što sam ja pričao jesu sredstva od IPARD-a do nekih drugih sredstava koje postoje i koje mogu da se iskoriste, odnosno koja mladi poljoprivrednici Srbije mogu da iskoriste što za ekologiju, što za razvoj svog poslovanja. Jednostavno sredstava ima, samo treba ući smisleno u sve to. Zato je jako važan taj trenutak biznis razmišljanja. Kada poljoprivrednik bude imao biznis razmišljanje, a poljoprivreda mu bude industrija u kojoj posluje, tada će poljoprivrednici konačno moći da žive od poljoprivrede u Srbiji, kaže Miloš Stojiljković-Rolović, vlasnik agencije Mistro. Ideja neka jeste da se kreiraju udruženja, da li neformalna ili formalna, kao mreže poljoprivrednika ili mreže udruženja poljoprivrednika. Vidjet ćemo dokle će se sa time stići, ali ovde je načinjen jedan korak ka tom grupisanju, odnosno udruživanju zarad zajedničkih ciljeva. Kao što ste rekli, pričalo se o pravnom okviru u kome poljoprivrednici funkcionišu u državi Srbiji i kako njega prilagoditi realnim potrebama poljoprivrednika danas. Koliko god veliko gazdinstvo bili kao pojedinac, mi smo jako mali na polju države i naši problemi su samo naši problemi, ali kad se udružimo sa drugima pa vidimo da imamo neke zajedničke probleme, onda možemo da delujemo na nivou lokala, na nivou pokrajine, na nivou cele države. Dakle, zato je važno udruživanje, da identifikujemo koji su to gorući problemi i šta može država da pomogne tu, kako mi sami sebi možemo da pomognemo, tako i mi kao poljoprivrednici državi možda u pravilnijem razvoju, jer poljoprivreda treba da bude negde osnov našeg društva. Svi moramo da jedemo na kraju dana, tako da bez hrane ne možemo daleko da stignemo. Ovoj trening edukaciji prisustvovalo je oko 30 predstavnika različitih udruženja, uglavnom mladih ljudi. Program je realizovalo Udruženje Mladi poljoprivrednici Srbije uz podršku Evropske unije kroz projekat EU Resource Center za civilno društvo u Srbiji, a jedan od predavača bio i predstavnik GIZ-a u okviru programa Perspektive za mlade u ruralnim sredinama u Srbiji. Novosadski Rakija Fest, Putevi rakije, po drugi put je održan u Novom Sadu na Spensu u subotu 15. novembra. Manifestacija koja slavi domaće ukuse okupila je proizvođače rakije iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Poljske i Rumunije, brojne izlagače, goste i posetioce, naveo je Vojislav Moca Lončar, predsjednik Udruženja Čuvari tradicije i narodnog blaga. Manifestaciju je organizovalo upravo Udruženje Čuvari tradicije i narodnog blaga koje postoji već deceniju i po. Moje ime je Vojislav Moca Lončar, predsjednik sam Udruženja Čuvari tradicije i narodnog blaga koje postoji već 15 godina, da kažem, i bavi se tradicijom, očuvanje tradicije, kao što je ovo danas priredba naša rakije i prijatelja rakije, ljubitelja, kao i svega ostalog što prati rakiju od mesa i svega ostalog. Festival Putevi rakije nije jedina manifestacija koju Udruženje Čuvari tradicije i narodnog blaga organizuje, kaže Vojislav Moca Lončar, jedan od članova udruženja. Što se tiče samih umetnika, što se tiče i rukotvorina, proizvođača, sitnih, sve ono što se rukom stvara. Znači, svako ko rukom stvori nešto može da bude i naš član i naš prijatelj i to je u udruženju. Ideja za prvi, da kažem, Rakija Fest je potekla od same naše profesorke Radojke Razmovski. Jednom prilikom smo bili tako u društvu, sedeli i ona kaže, a zašto Novi Sad da nema, a ona je recimo doajen da kažem u rakiji, i kao zašto Novi Sad da nema nešto tako, i dugo je sazrevala ta ideja, jedno 7-8 godina, i prošle godine smo prvi put smo, da kažem, uključili se u tu priču. Tako da smo, evo, ove godine uspeli drugi put da uradimo. U takmičarskom delu su od preko 300 ocenjenih uzoraka 272 bila kandidati za medalje. Prvi put je primenjen evropski sistem i način bodovanja, prema kojem je sa po 95 bodova ocenjeno 8 rakija vrhunskog kvaliteta.